Na turniru u malom fudbalu Ši 2015 u toku su četvrtfinalne utakmice. U grupnim takmičenjima nije bilo većih iznenađenja, tako da su se među osam najboljih plasirale ekipe koje su inače važile za favorite. Prošlogodišnji pobednik ekipa Tapetarija Jergić Šid i ove godine će biti među glavnim favoritima za naslov prvaka. Imamo polufinale, gledali smo utakmicu pre, videli smo da je ekipa iz Osijeka zaista na našem nivou, tako da će biti sigurno zanimljivo polufinale i ovom prilikom pozivam navijače da dođu što većem broju, a što se nas tiče, mi smo prošle godine isto tako drugarski se okupili, igrali, osvojili smo turnir, isto tako i ove godine nemamo presije, ali evo stigli smo do polufinala, tako da ćemo se sigurno potruditi da i ove godine barem uđemo u final. Pravo osveženje na ovogodišnjem turniru bila je ekipa iz Osijeka, koja je obezbedila plasman u polufinale. Prvi put smo na zimskom turniru, mi smo baš pohvalili se sva na turnir, vrhunske su ekipe, nema nikog, došli smo tu probati osvojiti i ako budemo ovako nastaviti igra, mislim da imamo šta tražiti. Finalni deo ovogodišnjeg turnira na programu je u nedelju, a pobednika očekuje vredna novčana nagrada u iznosu od 240.000 dinara.